U narednoj godini pokrajina će opredeliti više od 2 milijarde i 100 hiljada dinara za nabavku najsavremenije medicinske opreme za potrebe zdravstvenih ustanova u Vojvodini, izjavio je danas predsjednik pokrajinske vlade tokom obilaska radova na rekonstrukciji klinike za abdominalnu i endokrinu hirurgiju Kliničkog centra Vojvodine. Za sanaciju 2000 kvadratnih metara fasade, zamenu kompletne stolarije i vodovodnih instalacija ove klinike, smeštene u objekat izgrađen 1909. godine, Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo izdvojio je 85 miliona i 300 hiljada dinara. Klinički centar Vojvodine, ali i naše i drugi instituti i bolnice pokazuju izuzetne rezultate u svim oblastima i evo ovo je prilika da u ime građana, u ime javnosti, kažem jedno veliko hvala ljudima koji zaista izgaraju na svom poslu, a mi smo, što je i naš zadatak bio, uspjeli da sve više i više finansijskih sredstava izdvajamo za Klinički centar Vojvodine i u narednoj godini budžet će biti na vladi u sredu za 5 dana. Vidjet ćete da ćemo više od 2 milijarde i 100 miliona dinara izdvojiti pre svega za dodatne nabavke najsavremenije opreme. Mirović očekuje da će Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije sljedeće godine započeti rekonstrukciju objekta poliklinike na kojoj se godišnje obavi gotovo 600.000 pregleda. Radovi na sanaciji klinike za abdominalnu i endokrinu hirurgiju obuhvataju i restauraciju originalnog mozaika urađenog pre 112 godina. Ono što želim da istaknem da su na toj zgradi postavljeni anđeli koji su izrađeni u mozaiku i koji imaju zadatak da čuvaju sve one koji rade u zgradi, ali istovremeno i one koji borave misleći i na pacijente. Ti anđeli su nas evo više od 100 godina, mogu reći, čuvali i zaposlene i pacijente. Mirović je obišao i urgentni centar u kom je smeštena nova medicinska oprema vredna gotovo 37 miliona dinara koju su obezbedili donatori i koja će biti isporučena u 80 zdravstvenih ustanova u pokrajini. Očekujem da nastavimo drugu fazu radova na izgradnji Kamenice 3 jer ćemo utorak na Skupštini opredeliti dodatni novac za završetak radova. A evo, vidite iza nas, stigla je i najsavremenija oprema kad je reč o defibrilatorima, kada je reč o EKG aparatima za sve domove zdravlja, za sve bolnice u Vojvodini i to od sredstava donatora. Na klinici za abdominalnu i endokrinu hirurgiju tokom 2019. godine adaptirano je jedno krilo koje je u jeku epidemije bilo COVID bolnica, a tokom adaptacije instalacije za kiseonik i vazduh dovedene su do svakog bolesničkog kreveta.